Zimska služba u Vršcu, kao i u ostalim gradovima i opštinama u zemlji, sa aktivnostima na održavanju ulične mreže i lokalnih saobraćajnica zvanično je počela 15. novembra i ove poslove obavljaće do 1. marta naredne godine. Predstavnici lokalne samouprave su sa rukovodstvom preduzeća obišli ljudstvo i mehanizaciju kako bi se uverili da je sve spremno za zimu i sve što ona sa sobom nosi. U ove svrhe angažovano su vozila kojima se inače obavljaju različiti komunalni poslovi, a koje su kao i ranijih godina povučene iz redovnih aktivnosti i preusmerene na rad zimske službe. Na ta vozila, kao što vidite, dodeljati su određeni specijalni uređaj i oprema koja služi za račišćavanje snega, posipanje soli, rizle i drugih agregata, tako da vodili smo računa jako o bezbednosti saobraćaja, znači da ti priključci i sve ostalo što to prati bude na visokom nivou, da ne bi došlo do nekih neželjenih posljedica, i nadam se da će naši građani biti zadovoljni našim radom i da ćemo u potpunosti opravdati poverenje lokalne samouprave koje nam je poverila ovaj posao. Drago mi je da je javno komunalno preduzeće preduzelo sve potrebne mere da zimska služba bude u pripravnosti, dakle, obzirom na najavu niskih temperatura. Grad je saglasan sa planom rada zimske službe za ovu i narednu godinu i to je rezultat dobrog poslovanja i to je rezultat saradnje javno-komunalnog preduzeća sa gradom Vršcom. Zimska služba trenutno ima na zalihama 151 tonu soli i 10 kubika rizle, što je prema iskustvima od prethodnih godina dovoljno za trećinu perioda, pa će ostale količine biti nabavljane po dinamici koji uslovljavaju vremenske prilike. Htela bih također ovom prilikom da naglasim da sam zadovoljna činjenicom da je ove godine javno-komunalno preduzeće po prvi put samo izvođač svih radova zimske službe. Dakle, neće biti ni jednog drugog podizvođača, što nije bila praksa ranijih godina. Ovo ste sada što ste vidjeli, to su vozila isključivo prvog prioriteta, vozila drugog prioriteta trenutno nisu tu, ali mi raspolažemo sa kompletnom mehanizacijom, radnim mašinama i van onog spiska koji su dostavljeni u opštini i koji će biti dostavljeni medijima, jer jednostavno nećemo dozvoliti da imamo i kapacitete i ljudstvo da odgovorimo svim ovim zadacima koji predstoje. Zimska služba javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar obavljaće poslove na obezbeđenju prohodnosti kompletne ulične mreže u gradu Vršcu, lokalnog puta za Pavliš i lokalnih puteva opštine koji su podeljeni u tri prioriteta rada prema kojima će se i obavljati otklanjanje snega i posipanje saobraćajnica. Na određenim gradskim ulicama koje su deo magistralnih puteva, nadležnost ima javno preduzeće Srbija put, a u slučaju da njihovo održavanje kasni ili izostane, 2. oktobar će u skladu sa raspoloživim sredstvima preuzeti mere održavanja.